Stranka demokratske akcije Sandžaka održala je tribinu u Novom Pazaru gde je predsjednik te stranke Sulejman Ugljanin predstavio platformu i program izborne liste SDA Sandžaka dr. Sulejman Ugljanin. Vraćanje statusa Bošnjacima kao naroda, to je obaveza i Evropske unije i države u kojoj živimo, jer to je, međunarodno pravo garantuje, jednom stečeno pravo naroda se ne može nikome više oduzeti ni zabraniti. Mi smo bili narod i hoćemo da uživamo ta prava.